Zavod za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa je jedan od najvažnijih sporednih zavoda u kantonu Sarajevo, pored Zavoda za planiranje i Zavoda za izgradnju Sarajeva. Zapravo može se reći da je najsporedniji. Devastacija kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa u Sarajevu je zapravo direktna posljedica devastacije zavoda koji je namijenjen zaštiti kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa kantona Sarajevo. Sigurno ste upoznati sa pojavom, recimo, da se brojne historijske građevine puste tako da propadnu, pa se onda zbog toga što predstavljaju opasnost za prolaznike, statika ne valja, sruše ih i na njihovom mjestu nikne neko novo zdanje. Ukaže se neki investitor, dođe do ukazanja investitora. Praktično kvrcne neko oluk, jel, i on poljeva tako par godina, 5-6 godina, a niko to ne održava, ne pazi i cigle se navlaže, zidovi se navlaže, ovlaže i zgrada propadne. Ta pojava nije prirodna pojava kako se neko može pričiniti. Ta pojava je taktika koja se koristi da bi se postigao strateški cilj za uzimanje nekretnine na atraktivnim lokacijama u gradu. To jest lokacijama u centru grada, tačnije u historijskom centru grada. Znači, prvo su ti stratezi kvrcnuli oluk na zavodu i dopustili da se zavod sroza, da propadne. Jer, recimo, pored okolišnih dozvola iz ministarstva, jel, prostornog uređenja i okoliša, ovaj zavod je od krunske važnosti za dodjelu saglasnosti, jel, za izgradnju novih objekata, za određivanje spratnosti tih novih zdanja, gabarita tih novih zdanja itd. itd. Ali ovaj zavod spada pod Ministarstvo kulture i sporta. Znači, to je jedina ustanova u Ministarstvu kulture i sporta koja ima veze sa izgradnjom, a naročito i sa nadogradnjom, i koja bi mogla i morala spriječiti i zaustaviti nelegalnu gradnju i nelegalnu nadogradnju. Ili barem, jel, gradnju objekata koji se ne uklapaju. Zašto to ova institucija ne čini? Pa rekao sam vam. Ona je strateški uništena i postala je posve sporedna. Znači, totalno je marginalizirana. Najsporednija važna institucija kantona Sarajeva. I evo kako to ide. Naime, kada Zavod za planiranje pravi prostorni regulacioni plan, naročito u historijskom centru grada, a i van grada, recimo tamo gdje postoje nekropole stečaka ili neka druga nalazišta, arheološka nalazišta, ne znam, neke kulture, kao što je butmirska kultura, onda je Zavod za planiranje dužan da kontaktira Zavod za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa i da uvrsti u svoj plan koji planira takozvane separate zaštite. Dakle, da dobije od njih i uvrsti u plan upute kako naselje ili zgrada treba izgledati da bi se uklopili u historijski pejzaž. No, proteklih decenija politika je politizirala institucije i partije na vlasti koje su ih okupirale i držale svo to vrijeme, aktivno su radile na bukvalnoj devastaciji Zavoda za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa. A konsekventno tome i na devastaciji samog kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa. Naprimjer, umanjujući sredstva za zavod, plate uposlenih, naknade za članove upravnog odbora, umanjujući vremenom sistemski broj zaposlenih i stručnih kadrova u ovoj instituciji, umanjili su interes ljudi za rad u toj instituciji, a samim tim i značaj i ugled ove institucije. Učinili su je potpuno nebitnom i nevidljivom.
ovako lijepu zgradu. Možete zamisliti. Sve dok nisam u mraku, tom mraku kojim su nas sve držali, slučajno napipao o čemu se radi i u kojem grmu leži zec. Jer bilo mi je sumnjivo kako nestaju historijske zgrade iz historijskog dijela grada. Kako je moguće da se grade zdanja oko arheoloških nalazišta itd. itd. E onda sam otkrio da je zavod bio 3 godine bez upravnog odbora. I da je kao nekim siročetom ovim zavodom direktno upravljao ministar kulture. Članovi upravnog odbora jednostavno su odustali da rade tu zato što im je ministar mi je priznao da su rekli da im je 150 maraka mjesečno bila nedovoljna naknada da obnašaju tu funkciju. Veoma odgovornu funkciju. Znači upravni odbor zavoda kojeg opsjedaju investitori tražeći da se dogovore i da zavod zažmiri na jedno oko u, barem eto u njihovom slučaju. A takvih je slučajeva na stotine. Plata direktora zavoda je ista kao i plata domara zavoda. Što valjda implicira da se direktor može snaći i na druge neke načine. Ako je pametan. Znaš, uvijek bude neke hedije kad neko pravi nešto. I to je bio očigledno uhodan sistem. Dok mi nije puklo pred očima i dok nisam insistirao da postavim svoj VD upravni odbor, koji je za 3 mjeseca skupio dovoljno informacija, ne samo o neradu u zavodu, već i o sistemskim razlozima za nerad ovog zavoda. Razotkrili smo čitavu čarlamu, čitav jedan sistem, jedan paralelni sistem, jednu partijsku paradržavu, paralelnu državu, paradržavu, vezanu za nelegalnu izgradnju i nadogradnju u kantonu Sarajevo. Dakle, Zavod za planiranje uopšte ne konsultuje Zavod za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa i ne uključuje separate zaštite, takozvane, u regulacioni plan. Evo recimo u slučaju ovoga naselja koji se zove Podgaj Tekija i čitav ova zona. Ovdje, na primjer, uopšte nije ispoštovan taj separat zaštite Zavoda za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa. Ne radi se samo o problemu klizišta, dakle svako koji iz Sarajeva, koji bio u Sarajevu, koji živi u Sarajevu, zna da se ovdje nalazi klizište. Već se radi o suštini u jednom estetskom momentu. Dakle, tu su trebala biti manje kuće. A što se klizišta tiče, u ovome podzidu postoje evo ovdje jedna pukotina. Evo, direktno. Jedna pukotina koja se pojavila, čini mi se da se pojavila, ali evo, možda mi se pričinjava, možda će me neko demantovati, kada je napravljena ova zgrada. U vezi ove osnovne škole koju vidite ovdje iza mene, ispod mene, ispod tog podzida, postoje brojni problemi. Naime, zamislite, rekli su da ova škola ovdje nije potrebna, valjda žele da tu naprave neko naselje. Kaže, nema dovoljno učenika, nema dovoljno djece. Pa kad napraviš ovoliko naselje pokraj same, iznad same škole, pa valjda će biti dovoljno djece za tu školu, jel? Zašto bi tu školu sklonio i srušio da napraviš naselje, pa gdje će onda djeca ići u školu? Onda će biti potrebe za školom, jel? Pa onda pravi ponovo školu. Znači, tu je opet planiranje, zavod za planiranje malo. Kada sam nezvanično pričao sa nekim ljudima u vezi ove sale i ove škole, onda su mi rekli da jeste, istina je da je sala pod prijetnjom klizišta. I to ovaj dio, kao što vidite, ovaj dio što je potonuo, da to klizište prijeti sali. Pa ja sam onda rekao, pa dobro, a šta je s ovim ostalim gore, zar i to nije klizište? Kao, to nije. Znači, sve ovo gore nije klizište, ali klizište je samo ovo, ovi neki 5-10 metara oko sale, to je klizište. I onda klizište prestaje da bude klizište, a ovo je sve ostalo gore solidno, po toj interpretaciji. Znači, to je samo problem, ovaj mali dio klizišta što je potonuo ovdje.
Dakle, ponavljam, separat zaštite se nije odnosio, niti se odnosi na samo klizište, na kvalitet terena, već se odnosio na gabarite građevina, zgrada, objekata. Tu bi se dobila dozvola za takvo jedno naselje, za naselje mali, kuća. Gdje bi to bilo daleko, evo sami ćemo zaključiti, ne treba nam puno pameti, daleko lakše za jedno klizište, ako se uopšte radi o klizištu. Ja se bojim da se ne uvjerimo na najgori mogući način. Jer ova sama škola, oni kažu da je treba pomjeriti, da je treba otkloniti odavde bojeći se klizišta. Pa ako se bojite klizišta, ko će skliznuti u tu školu? Šta će skliznuti u tu školu? I dokle će to klizište ići ako krene? Jer ovdje nema ni drveća, obično se zasadi bagrem koji ima najdublje korijenje i onda bagrem svojim korijenjem čuva teren. Ali ovdje nema baš puno, tu je nešto zasađeno. Šta ja znam, nisam ekspert, ali eksperti su rekli da ovdje ne treba naselje B+6. Znači, prizemlje je 6 spratova i gabariti su takvi da su se onako poprilično naslagali na jedan mali teren koji je poznat kao klizište. Znači, ima 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evo je ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zapravo, ovaj ovdje je 8, 5, prizemlje je ovdje dole malo kad sam bolje zagledao i onda imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. A i ovdje na ovoj strmini se izbroji 8. Bilo kako bilo, zavod je ovdje morao dati odobrenje da se može graditi P+6. Ali opštinsko vijeće je izglasalo regulacioni plan bez konsultacije sa zavodom, kao što se ni zavod za planiranje nije konsultovao sa zavodom za zaštitu kulturno-historijskog prirodnog nasljeđa i jednostavno su izglasali P+6. Ali tu P+6 nije trebao da ide. Dakle, opet, bez obzira da li se radi o klizištu ili se ne radi o klizištu, već o samoj estetici i o separatu zaštite i o tome kako se uklapa tako jedno naselje u historijski urbani pejzaž, kako otprilike, kolike su tu kuće inače bile i kako to treba da izgleda. Znači, uradili su bez saglasnosti zavoda, bez da su pitali zavod za zaštitu kulturno-historijskog prirodnog nasljeđa, da su pitali za mišljenje. E, to je problem. To je jedan problem i to je način na koji se zavod za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa potpuno sklonjen, zaobiđen u procesu.